Zvanični srednji kurs dinara iznosit će u ponedeljak 1. aprila 117,97 dinara za euro, što je neznatna promjena u odnosu na danas, objavila je Narodna banka Srbije. Indikativni kurs dinara prema dolaru je oslabio za 0,1% na 105,07 dinara za dolar. Skupština Srbije usvojila je izmene i dopune Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima kojima se produžava važenje potvrda o registraciji vozila namenjenih za poljoprivrednu proizvodnju, objavila je Večernje novosti. Potvrde ne prestaju da važe 3. aprila, osim u slučajevima promene vlasnika, promene prebivališta ili drugih podataka. Izmene su predložene jer je veliki broj poljoprivrednika, oko 493.000 vlasnika vozila, nezadovoljno zakonom koji je donet pre godinu dana. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar je apelovao na apoteke da ne prodaju antibiotike bez recepta, a građane pozvao da to prijave ukoliko primete i najavio da će nadležna inspekcija započeti kontrole. Lončar je kazao da građani treba da znaju da suplementi nisu lekovi, već pomoćna sredstva koje lekari ne mogu da propisuju i da se oni ne izdaju na lekarski recept, objavio je Tanjug. Niko ne može da vas se natera da uzimate neka pomoćna lekovita sredstva. Zakon je jasan što lekar propisuje. Ne sumnjam da postoje farmaceutske kuće koje proizvode te suplemente i sigurno bombarduju sa propagandnim materijalom, ali pacijenti moraju da znaju da to nema veze sa zvaničnim stavom, rekao je Lončar. On je dodao da pacijenti sami odlučuju da li će da koriste neka pomoćna lekovita sredstva. Od 1. do 30. aprila Republički zavod za statistiku organizuje probni popis stanovništva kojim će biti obuhvaćeno oko 20.000 domaćinstava i stanova, odnosno oko 50.000 stanovnika. Probni popis biće sproveden u 51. opštini, odnosno gradu, a uzorak je tako izabran da u svakom upravnom okrugu Srbije bude zastupljena najmanje jedna opština ili grad. Probni završni ispit za učenike srednjih stručnih trogodišnjih profila biće organizovana u novembru, dok će proba državne mature za učenike u srednjim četvorogodišnjim školama biti u martu i novembru 2020. godine. Planirano je da državna ili velika matura bude uvedena od juna 2021. godine i ona treba da zameni prijemni na fakultetima. Gimnazijalci će polagati opštu maturu, učenici umetničkih škola umetničku, dok će đaci srednjih stručnih škola polagati stručnu maturu. Fakulteti će međutim zadržati pravo da organizuju dodatne ispite za proveru posebnih talenata i sposobnosti kandidata, ukoliko budu smatrali da je to neophodno. Ministar prosvete Mladen Šačević je rekao da ima dovoljno vremena da se dobro pripreme i đaci i nastavnici za novi koncept državne mature i da je njen cilj da društvo dobije mlade mnogo bolje obučene za život, piše Tanjug. Zaječarski gimnazijalci organizovali su predizbornu kampanju za kandidate za predsjednika đačkog parlamenta u svojoj školi. Ispred gimnazije za vreme velikog odmora organizovali su deljenje predizbornog materijala u vidu slatkiša, sokova, bedževa. Kampanja je trajala 7 dana, a tokom vikenda imaće i predizbornu ćutnju. Glasanje je u ponedeljak 1. aprila. Dom zdravlja i opšta bolnica nastavljaju sprovođenje organizovanog skrininga karcinoma dojke. Služba za zdravstvenu zaštitu doma zdravlja i radiološka služba opšte bolnice Zaječar obaviće u aprilu mamografske preglede dojki ženama koje su rođene 1952. godine od 10 do 12 sati. Letnje računanje vremena u Evropi počeće rano ujutru u nedelju 31. marta u 2 sata. Noćas kazaljke na časovnicima treba pomeriti 1 čas unapred, odnosno na 3 sata. Letnje računanje vremena u Evropi trajeće do posljednjeg vikenda u oktobru, kada počinje zimsko. U Zaječaru danas sunčano i toplije vreme. Najviša dnevna temperatura 17 stepeni.